Mi koji nismo bili u Medini, nama ništa ne preostaje nego da ga sanjamo. Zato sljedeća ilahija i nosi taj naziv Jaseirih Muhammeda. Ilhamom sam sinoć ja Zelene džubane
sve strane, ja seri Muhammeda, ja lum daje na sve strane, ja seri Muhammeda, Ahameda. Iz pregršta Allahumma salli ala
tradicijom. Tako je i danas. Zato ćemo veče Bajramske radosti noćas otvoriti sa kultom koji gaji tradiciju folklora preko 40 godina. A to je kulturno-umjetničko društvo Osman Džafić, koji će sa igrom Srednja Bosna pod rukovodstvom koreografa Arpada Suljanovića počast nas u ovoj divnoj večeri Sevdisanja.